Mirisoplatola, ali i drugih hemijskih jedinjenja koje pomažu da se štetno ulje brže razgradi, osjeća se u podrumskim prostorijama zgrade pozorišta. Analize iz Instituta Vinča u novembru prošle godine potvrdile su da u betonu postoje fenolni materijali i niske koncentracije isparljivih aromatičnih ugljovodonika koji se, kažu stručnjaci, smatraju kancerogenim jedinjenjima. Pre početka radova na dekontaminaciji potrebno je uraditi presek stanja, što je danas i urađeno. Stručnjaci iz Vinča uzeli su dva seta uzoraka. Uzorci sa pečatom će biti naravno zapečaćeni. Uzorci sa pečatom Instituta Vinča će se čuvati u gradu Vranje. Uzorke sa pečatom grada Vranje čuvamo mi u Institutu Vinča. Kada se završe radovi, odnosno dekontaminacija, tada se uzmu uzorci sa istih mesta, uporede se rezultati analiza i vidi se, na osnovu toga se određuje u stvari uspešnost dekontaminacije. U najskorije vreme, znači, očekujemo dolazak cele kompletne ekipe radi početka radova dekontaminacije pozorišta. Proces dekontaminacije trajaće 6 meseci. Podsećamo, Vranjsko pozorište izgorelo je u požaru 2. jula 2012. godine, nakon čega je otvoren namenski račun, na koji su ustanovi i pojedinci do sada uplatili oko 60 miliona, dok je do sada utrošeno preko 52 miliona dinara.